Njihova ljubav i posvećenost je srž muzičke slike o nama. Ljubav prema muzici može da probudi najrazličitije talente. Nije neobično da neko ko je život posvetio orkestru počne o njemu da piše. Stjepko Gut, Zlatan Vauda, Boki Milošević i Hor Kolibri. Zajedno su deo knjige Bila sam svedok Milice Stojković. Autorka, nekadašnja violinistkinja Simfonijskog orkestra, strastveno je rečima opisivala sve ono što muzika nije mogla. Kao violinista išla sam sa violinom i gudalom u jednoj ruci i mikrofonom Radio Beograda u drugoj ruci kroz publiku. Radeći ta dva posla istovremeno, spavala sam samo 4 sata dnevno. Ne žalim ni za čim. Publikacija se zasniva na hronološki povezanim novinskim člancima i tekstovima o ansamblima muzičke produkcije Radio Televizije Srbije. Ova hronika sadrži tekstove o načinu života muzičara, festivalima, solistima, publici i svedok je celokupnog muzičkog života u Srbiji u periodu od 1976. do 1992. godine. U galeriji RTS-a izložene su i slike Milice Stojković. To su crteži poznatih svetskih majstora koje sam ja crtala, imam jedno 20 svezaka za razgovor, tako ih zovem, i onda sam ih kompjuterski snimala, pa sam ih obrađivala jednu po jednu i od njih sam pravila kompozicije. Inače sam u Šumatorskoj ulici bila prva, kako se kaže, generacija 48. godine, sa najpoznatijim slikarima. Trebala sam da budem slikar, ali to mi nije dao, kaže od toga se ne može živjeti. Okružena kolegama i prijateljima, svojim slikama i novinskim člancima, Milica Stojković je publici predstavila i film o štampanju knjige u izdanju RTS-a.